U sali Skupštine opštine Šid održana je 39. sednica lokalnog parlamenta, a na kojoj je doneta odluka o usvajanju novog statuta opštine Šid. Odredbama statuta utvrđene su obeležja, grb, zastava i dan opštine, a koji je 10. novembar u znak sećanja na 1918. godinu i oslobođenje u Prvom svjetskom ratu. Predsjednik Skupštine opštine Šid, Tihomir Stamenković, o statutu kaže. Istorijska sednice Skupštine, na kojoj je došlo do donošenja odluke vezano za promjenu statuta u onom delu gde se definišu dan opštine Šid i elementi za predstavljanje opštine Šid, odnosno grb, zastava. Ono što je važno istaći da svo vreme od kad opština Šid kao tako postoji, tako nešto nije bilo, odnosno da su odbornici na današnjem zasedanju doneli jednu odluku koja će ostati za vremena koja dolaze. Odbornici Skupštine usvojili su izveštaje o izvršenju budžeta opštine Šid u tekućoj godini uz ocjenu da je dobro planiran i da se domaćinski raspolagalo sa sredstvima, kaže Stamenković. Ono što je treba istaći sa današnjeg zasedanja je izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 9 mjeseci ove godine. Treba reći da je izvršenje prihoda bilo u stepenu, odnosno procentu koji je i planiran za ovaj period godine, koji se kreće oko 69%, odnosno da je izvršenje rashoda na nešto nižem nivou, što naravno ne znači da nismo nešto platili, odnosno da nekom nešto dugujemo, nego naprotiv, da smo štedili i jednim domaćinskim poslovanjem i raspoređivanjem sredstava iz budžeta uspeli da deo tog budžeta koji je trebao da se realizuje u ovom periodu i bude realizovan na taj način. Za direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod na današnjoj sednici izabran je Aleksandar Jovanović na mandatni period od 4 godine.